Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Otvaraju se dženetske kapije u Ramazanu. Međutim, dženetske kapije se otvaraju i u drugim vremenima. Zabilježi imam Ahmed u svome musnedu od Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma da je rekao: klanjali smo jednoga dana akšam namaz s poslanikom sallallahu alaihi wasallame, pa su neki ostali u džamiji, a neki su otišli svojim kućama. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izišao žurno iz svoje kuće, zadigao svoju odjeću, skoro da je otkrio svoja koljena zbog žurnog hoda. Pa je rekao: o skupino muslimana, znači govori tim koji su ostali u džamiji, o skupino muslimana, kaže, uzvišeni Allah je otvorio jedna od džennetskih vrata i ponosi se pred svojim melekima s vama koji ste ostali u džamiji. Pa kaže, ovo su moji robovi, obavili su jedan od propisanih namaza, jedan od farzova i sjede i čekaju drugi. Jer onaj ko sjedi u džamiji između dva namaza, iščekuje od namaza do namaza, on se računa da je u namazu. Stoga uzvišeni Allah takvima otvara nebeske kapije.